Nema čovjeka koji ne griješi. Zaboravite, bezgriješnost je ukopana zajedno sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Ali Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kada spominje taubu i kada spominje one kojima će se smilovati i od kojih će primiti pokajanje, innama taubatu ala alladhina ala Allahi lilladhina ya'maluna su bi jahala. Allah će primiti taubu od onih koji učine loše iz neznanja. Da ne bude od onih koji kažu ja ću raditi ovaj grijeh, uradit ću ga, ovako razmišljam. Ja kad ga uradim, inša Allah, pokajući se, bit ću dobar čovjek. Kur'an i Kerim nam kaže, ako na ovakav način čovjek priđe grijehu, da se nakon tog grijeha neće iskreno pokajati. Samo onaj grijeh koji je prijestupom i džahaletom i neznanjem urađen, u datom momentu slabosti, uradio si ga, i nakon tog grijeha si udario dlanom i rekao, astaghfirullah wa atubu ilejh, šta uradi? Nadat je se da će Allah subhanahu wa ta'ala te staviti u kategoriju ovi za koje je rekao, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su bi jahala. Allah će oprostiti i primiti pokajanje od onih koji su učinili grije u neznanju. Ali za one koji rade ili koji kažu ja ću raditi ovaj grije, a zatim ću biti dobar čovjek i pokajati se nakon njega, je poput primjera Jusufove braće koji se nikada nisu pokajali, sve dok onog momenta nisu ugledali Jusufa na prijestolnici Egipta. I šta su rekli kada su htjeli da ga ubiju? Ili da ga stave, da ga bace u bunar? Kaže, hajmo ga ubiti, pa ćemo se nakon toga pokajati i postati dobri ljudi. Sura Jusuf. وَتَكُونُوا مِنْ بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ. Jer su od koga učili? Od najbolje medrese, svoga babe, poslanika, Jakuba, alaihi salatu wasalam. Znali su da nema grijeha pod nebeskim svodom, kojeg Allah ne oprašta. Pa su na osnovu toga rekli, iako ubijemo svoga brata, Allah je kadar da nam oprosti. Je li tako? Jest tako. I onda su smišljali način na koji će uraditi taj veliki grije, pod uslovom da na kraju se svi pokaju, nikada se pokajali nisu. I ostali su da spletkare i nakon što ga je našao onaj čovjek s karavane koji je tražio vodu da okrijepi svoje saputnike u bunaru, našavši Jusufa, pritrčali su njegova braća i prodali ga za par dirhema. Pa on biva otkupljen i prodan u Egiptu, ministru Egipta i njegovoj ženi, koja je spomenuta u Kur'anu. Što znači, braćo moja, da Allah neće primiti teubu, niti olakšati čovjeku teubu onome koji planira grije. Nemoj sebi dozvoliti da budeš od onih koji znanjem čine grije. A nema bezgriješnih. وَخَيْرُ الْحَطَّائِنَ التَّوَابُونَ, kao što kaže sallallahu alaihi wa sallam, najbolji griješnici su oni koji se kaju.